Tema jutra. Dragi slušaoci, kao što smo na samom početku ovog jutarnjeg programa najavili, tema jutra je Budi oprezan, oružje nije igračka. Tim povodom pozvali smo u goste Jelenu Biberđić, portparola Policijske uprave Trebinje. Jelena, dobro vam jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim slušaocima. Povod ovog našeg jutarnjeg razgovora je da su policijski službenici Policijske uprave Trebinje započeli sa realizacijom kampanje Budi oprezan, oružje nije igračka, a koju organizuje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske. Šta je cilj? Cilj kampanje je da se otvorimo svijet građana, da građani se upoznaju sa mogućim posljedicama koje proizilaze iz nezakonite i nestručne upotrebe vatrenog oružja, posebno na mjestima gdje se okuplja veći broj građana. Upotreba vatrenog oružja na proslavama, zbog čega je ona opasna? Pa upotreba vatrenog oružja na proslavama je prije svega opasna po društvo, izaziva uznemirenost kod građana, ugrožava javni red i mir, ali je sve to kažnjivo. Zakonskim propisima je zabranjeno korištenje oružja na javnim mjestima, ali pojedinci to i dalje čine, tako da dovodi u opasnost kako sebe, tako i ostale građane. Koje su kazne? Pa član 16 Zakona o javnom redu i miru Republike Srpske propisano je da ko neovlašteno upotrebi oružje kaznit će se novčanom kaznom u iznosu od 400 do 1200 konvertibilnih maraka ili kaznom zatvora od 40 dana. Do krivični zakon Republike Srpske propisane su krivična odgovornost za krivična djela, nedozvoljena proizvodnja i promet oružja ili eksplozivnih materija i izazivanje opšte opasnosti. Kazne su od 6 mjeseci do 5 godina za krivična djela, to je član 361. Kakva je statistika? Pa što se tiče statistike, na području Policijske uprave Trebinja evidentirane su 3 prekršaja u posljednje 3 godine. A dok na području čitave Republike Srpske prilikom upotrebe vatrenog oružja na proslavama u 8 slučajeva nastupile su posljedice po lica. Znači od toga 2 lica su smrtno stradala, 2 lica su zadobila teške tjelesne povrede, a 2 lica su zadobila lakše tjelesne povrede. A u 5 slučajeva je došlo do oštećenja imovine, naprimjer na vozilima, na stambenim objektima i slično. Do kada će trajati kampanja i šta je sve predviđeno od aktivnosti u toku kampanje? Policijska uprava Trebinje će do 31. decembra ove godine u okviru ove kampanje organizovati niz događaja koji imaju za cilj edukaciju građana o opasnostima upotrebe vatrenog oružja, ali i samim sankcijama koje su predviđene. Apelujemo na građane da svaku nezakonitu upotrebu vatrenog oružja prijave najbližoj policijskoj stanici ili pozivom na besplatan broj 122, da učinimo svoje okruženje bezbjednim i da ne dozvolimo da se radost pretvori u tugu, da budemo oprezni jer oružje nije igračka. Jelena, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za ovaj razgovor i mi apelujemo na sve građane da nema potrebe za nošenjem oružja na proslavama, da svi možemo da uživamo i da, što se kaže, ne izazivamo sudbinu. Hvala vama, hvala vašim slušaocima.